Ovog vikenda na terenima Sportskog centra Fudbalskog saveza Beograda na Adi Ciganliji održava se 14. Međunarodni trofej Beograda. Učestvuju selekcije Beograda, Soluna i Bratislave u grupi A, odnosno selekcije Sarajeva, Ljubljane i Budimpešte u grupi B. Dođite i uživajte u lepom fudbalu. Pokrovitelji turnira, Sekretarijat za sport i omladinu i Fudbalski savez Beograda.